Važno je da se komunicira, mislim, prosto je važno, važno je da se komunicira, sad dinamika zavisi od pojedinca do pojedinca, od tima do tima. Meni je važno da ta komunikacija bude jako otvorena i da bude neposredna i da bude iskrena. I sad dinamika zavisi od pojedinca do pojedinca.